Udruženje policajaca i građana bezbedne zajednice iz Novog Sada organizovalo je akciju sakupljanja pribora za decu iz novosadskog naselja Bangladeš koje pohađaju nastavu u osnovnoj školi Veljko Petrović u Begeču. Tom prilikom obradovali su više od 50 mališana, a akciju je podržala i Gradska uprava za socijalnu i dečju zaštitu. Preko 50 mališana je dobilo školske torbe, sveske i pribor. Najviše smo se posvetili onima koji kreću iz predškolskog u školski sistem, jer su naše aktivnosti nekako njima bile najopredeljenije. Tako da u tom smislu smo prvenstveno njih podržali, onda i sve druge razrede, jer su to deca iz podstandardskog naselja Bangladeš i da je njima potrebna pomoć svih nas, odnosno svih aktera koji sudjeluju u zajednici. Tokom 2024. godine Udruženje bezbedna zajednica organizovalo i humanitarnu modnu reviju za žene koje su pretrpele bilo koji oblik nasilja, a u septembru započinje društveno odgovorni projekat Mladost bez zavisnosti. Ono što je bitno da mi sad od septembra počinjemo isto uz podršku grada Novog Sada i Gradske uprave za zdravstvo projekat Mladost bez zavisnosti, gdje će nam isto fokus biti i osnovci i srednjoškolci u smislu zloupotrebe psihoaktivnih supstanci, droge i alkohola. Isto tako u oktobru spremamo i utakmicu prijateljstva gdje povezujemo različite kategorije dece i budućih policajaca srednje škole unutrašnjih poslova i djecu iz Velikog Rita, iz prihvatnog centra Šid, maloletnike i opštu populaciju, nekako da su, da se svi osjećaju jednako važni, jednako bitni za našu zajednicu i na taj način im nekako ukazujemo na te neke dobre moralne vrednosti koje treba da izgrađuju od malih nogu. Udruženje policajaca i građana bezbedna zajednica iz Novog Sada nastalo je s namjerom da se rad policije i policijskih službenika približi građanima s provođenjem različitih aktivnosti u zajednici na polju razvoja i zaštite ljudskih i manjinskih prava, kao i aktivnostima u okviru naučnih, istraživačkih i edukativnih projekata.